Danas je 10. maj, ja sam Slobodan Stanković, a ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su prilikom pretresa privatne kuće u Novim Balancima pronašli 16 paketića sa sumom biljnom materijom sumnjivom na marihuanu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga, protiv 19-godišnjeg mladića biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Srbija će se obratiti Ujedinjenim nacijama zbog izjava bivšeg šefa misije OEBS-a na Kosovu, Vilijama Vokera, da radi na projektu stvaranja Velike Albanije, potvrdila je danas ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović, dodajući da sada imamo dobru argumentaciju i za Evropsku uniju. Ova izjava Vokera, znatne brojne diplomate i visoke zvaničnike Evropske unije i drugih zemalja su nam govorili. Pustite tu priču o Velikoj Albaniji, to je za unutrašnju političku potrebu u tim zemljama i slično. Međutim, evo sada dokaza da to nije projekat sa kojim se samo flertuje radi izbora, već da je to nešto što očigledno postoji, rekla je Joksimović RTS-u. Ministarka Joksimović je rekla da će Evropska unija opstati, da su i nedavni izbori u Austriji, Holandiji i Francuskoj pokazali da njeni građani još nisu odustali od evropske porodice, kao i da je u interesu Srbije da nastavi evropskim putem. Evropska banka za obnovu i razvoj podigla je danas procenu privrednog rasta Srbije za 2017. godinu za 0,2% poena na 2,9% sa novembarskih 2,7%. U najnovijem izveštaju o ekonomskim perspektivama regiona, koji je objavljen na zvaničnom sajtu EBRD, ova međunarodna finansijska institucija prognozira da će rast bruto domaćeg proizvoda Srbije u 2018. godini iznositi 3%. Među 223 obrazovne ustanove u Vojvodini za izradu projektno-tehničke dokumentacije tri škole na teritoriji Staropazovačke opštine opredeljena su sredstva iz pokrajinskog budžeta, odnosno pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje u iznosu od 650.000 dinara. Po 200.000 dinara dobili su osnovna škola Heroj Janko Čmelik i osnovna škola Boško Palkovljević Pinki, dok je Staropazovačkoj gimnaziji Branko Radičević odobreno 250.000 dinara. Od početka godine na drumovima u Srbiji poginulo je 155 ljudi, petoro manje nego u istom periodu prošle godine, kažu u MUP-u. Najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda je ljudski faktor, odnosno prebrza vožnja, međutim, nikako ne smemo zanemariti faktor tehničke neispravnosti vozila kao uzrok nastanka nezgoda. Uzrok neispravnosti vozila je njihova starost. Prosečna starost automobila u Srbiji je između 13 i 14 godina. Danas je Međunarodni dan fizičke aktivnosti koji Svetska zdravstvena organizacija obeležava već 15. godinu za redom pod sloganom Kretanjem za zdravlje sa ciljem podizanja svesti celokupne javnosti o značaju i važnosti redovne fizičke aktivnosti u očuvanju i unapređenju fizičkog i mentalnog zdravlja. U Vojačkoj osnovnoj školi Milan Hadžić u toku je nedelja školskog sporta koja se obeležava od 8. do 12. maja. U obeležavanje su uključeni svi učenici škole u Vojki i Krnješevcima, kao i učenici specijalne škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala i Stare Pazove. U okviru nedelje školskog sporta organizovani su poligon spretnosti, turniri u fudbalu i odbojci, kao i međuodeljenski turniri u malom fudbalu i odbojci. Za petak 12. maj najavljen je tradicionalni prolećni kros RTS kroz Srbiju, koji se održava na domaćem stadionu fudbalskog kluba Sremac u Vojki sa početkom u 10 časova. Među nama rečeno, treća zbirka poezije Maje Gračana Livada, pesnikinje iz Rume, predstavljena je sinoć u Narodnoj biblioteci u Staroj Pazovi. Biljana Nikolić, lektorka ove zbirke, je rekla da je sam naslov inventivan i subjektivan i da je idejno-emotivni svet autorki u ovoj zbirci raznolik. O njoj je govorio i Todor Bjelgić, naglasivši da je Maja Gračan Livada vrlo senzibilna pesnikinja koja ima elementarnu potrebu da pesmom iskaže svoj, ali i svet uopšte. Muzičko-poetsko veče su ulepšali učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. Sutra nas očekuje toplo i sunčano vreme sa najvišom dnevnom temperaturom do 25 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.